pravosnažnim i osuđujućim presudama, jer postoje razlike. I u pogledu pravne kvalifikacije i u pogledu činjenica koje bi mogle da budu od značaja za istoriju događanja na prostoru Srebrenice. Jer ako ostavimo tako pokoljenjima koja dolaze, bit će sporno pitanje šta je istina. Počeo od kvalifikacije pa do toga ko je šta uradio.